U COVID ambulanti ATD-a tokom jučerašnjeg dana obavljen je 101 pregled, a ukupan broj prvi pregleda je 43. Urađeno je 19 PCR testova i 54 brza testa, a dijagnostikovana bronhopneumonija kod 14 pacijenata. U COVID bolnici Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 29 pacijenata, od kojih je 15 pozitivno na koronavirus. Sa bronhopneumonijom je 21 pacijent, na kiseoniku 7. Pa što se tiče epidemiološke situacije, znači iz evidencije u COVID ATD ambulanti na jučerašnji dan imali smo ukupan broj pacijenata, je bio 101 pacijent, od čega prvih pregleda 43. I mogu da kažem, znači na osnovu toga da se povećava taj broj pregleda u ambulanti, a takođe i što tiče laboratorijskih pregleda, dijagnostike i rengenske dijagnostike, znači snimanje pluća i grafije pluća, povećava se znači taj broj. Znači juče je bilo u ambulanti 14 bronhopneumonija, odnosno upala pluća. Trenutno u COVID bolnici je hospitalizovano 29 pacijenata. Građani sa teritorije grada Vranja mogu pozvati call centar u preventivnom centru i dobiti odgovore na sva pitanja vezana za COVID-19. Bilo kakve probleme, smetnje što se tiče psihološkog ili psihijatarskog problema, mogu da se obrate, da se jave, gde će moći da dobiju savet za sva ona pitanja koja su im potrebna. Telefon u dispanzeru za mentalno zdravlje jeste 7155 379, gde će građani moći da se javljaju od 7 časova do 20 časova u toku dana. Takođe smo formirali i telefonsku liniju u službi preventivnog centra, gde takođe znači, pacijenti, građani mogu da se javljaju i sva ona pitanja u vezi sa COVID infekcijom, sa epidemijom, bilo šta ih interesuje vezano za ovu korona infekciju, mogu da postave slobodno pitanje i dobit će odgovore od naših stručnjaka iz preventivnog centra. Oni mogu da se javljaju na broj 421-301. Doktorka Ajanović apeluje na građane da budu odgovorni, nose zaštitne maske i drže fizičku distancu i na taj način štite sebe i druge.